Pored izgradnje dionice autoputa kroz Semberiju, jedan od važnijih projekata u ovom dijelu Srpske i gasifikacije, savjetnik direktora preduzeća Srbija Gas Miloš Stevanović izjavio gostujući u ovo nedeljnom izdanju emisije Panorama na programu Televizija Arena da ovaj projekat praktično završen. Projekat gasifikacije je fizički u potpunosti završen. Znači, cijeli gasovod je izgrađen, od Šepka do Bijeljine nekih 24 km i sama gradska distributivna mreža je u potpunosti završena. Uloženo je nekih 30 miliona evra do sada. Mogu sa zadovoljstvom da kažem da smo imali veliku podršku i od Ministarstva građevinarstva i Ministarstva energetike, ali isto tako i od prethodnog gradonačelnika i od ovog novog. Stanovnicima Bijeljine trebalo bi da bude omogućeno korištenje gasa kao energenta do naredne grejne sezone. Uspostavljanje gasovoda u Bijeljini predstavlja važan interes u ekonomskom, finansijskom i nacionalnom smislu za narod sa obje strane Drine. Važno je da građani shvate da je zaista gasifikacija duboko, duboko kompleksan proces. Ja mogu pobrojati da smo, tu imate državne institucije od Komisije za koncesije preko Ministarstva građevinarstva koje daje veliku građevinsku dozvolu, pa imate gradsko odjeljenje za urbanizam koje izdaje građevinsku dozvolu samo za gasovod u Bijeljini, imate regulatornu energetiku, Komisiju za energetiku u Trebinju koja mora tek da nam izda licencu da odredi cijenu gasa i tako dalje. Mi dobijamo dnevno na desetine upita oko priključka, oko cijene gasa. Nažalost, to ne određuje niti Srbija gas, niti Bijeljina gas, niti opština. To određuje regulatorna agencija za energetiku u Trebinju. Ovim, ali i drugim temama, kao što je početak rada bijeljinskog žitoprometa, prijem radnika, novim tehnologijama u proizvodnji kao investicionom ciklusu u Semberiji, više saznajte u emisiji Panorama u nedjelju 28. februara od 20 časova.